Vest o njenoj smrti posebno je rastužila one koji su znali da je u pitanju žena koja je beležila početak istorije ovog radija. Snežana Kojović, 70 godina iz Čačka, prva spikerka Radio Kraljeva, poginula je u sredu kod Fekedića, blizu granice sa Mađarskom, kod Horgoša. Snežana je bila prva spikerka Radio Kraljeva još 1970. godine na opšte jugoslovenskoj audiciji za spikere Radio Kraljeva. Snežana je bila proglašena najboljom od svih konkurentkinja iz svih republika bivše Jugoslavije.